Dugo vremena jedna preskonferencija u Nogometnom savezu nije privukla toliku pažnju kao današnje prvo obraćanje novinarima novog selektora naše reprezentacije Mehe Kodre. Mostarac, koji je u najdražem dresu odigrao 13 utakmica i postigao 3 gola, nije krio zadovoljstvo odlukom da na samom početku trenerske karijere dobije priliku da vodi reprezentaciju svoje zemlje. U zahvalnost svima koji su ga podržali, Kodro je istakao da je vođenje državnog tima i velika obaveza. To je jedna velika odgovornost. Znači, ta medalja ima dva dijela. Jedan da mi je čast velika i s druge strane da je to velika obaveza, velika odgovornost i tako dalje. Ali kao sam govorio ovih zadnjih dana, toga se ne bojim, vjerujte mi. Manje više znam u kojem smjeru idu ovi fudbal. Manje više znam kakva je situacija u reprezentaciji, oko reprezentacije. U narednim danima novi selektor će, kako je rekao, u saradnji sa članovima predsjedništva izabrati svoje pomoćnike u stručnom štabu. A ono što je posebno naglasio je da će svoje mjesto u reprezentaciji dobiti i najbolji strelac reprezentacije Bosne i Hercegovine svih vremena, Elvir Bolić. On na neki način bit će, kako da kaže, menadžer tima, bit će moja desna ruka, bit će na neki, kako da kaže, možda kišobran igračima, kišobran stručnom štabu, što znači bit će neka spona između nas koji ćemo biti direktno uključeni što se tiče terena i sve ostalo i to nekog vanjskog svijetu. Prvu obavezu novi selektor imat će već sutra u Barceloni, gdje će se reprezentacije koje se takmiče u našoj kvalifikacionoj grupi pokušati dogovoriti o terminima odigravanja mečeva. Ukoliko se ne postigne dogovor, FIFA je već pripremila raspored takmičenja. FIFA ove godine napravila jednu novinu, već je za sve grupe imala određivanje termina i oni su odredili i dostavili su nam u slučaju da se bilo koja grupa ne dogovori, bit će tako kako je već predloženo. Po FIFInom prijedlogu kvalifikacije bi počeli gostovanjem u Belgiji, a nakon toga bi ugostili reprezentacije Turske i Španije. Ipak do početka kvalifikacija u septembru naša reprezentacija bi trebala odigrati i nekoliko kontrolnih utakmica. Prva je na rasporedu već 30. januara protiv Japana u gostima, a za koju će Kodro spisak igrača objaviti 16. januara.